Od svega me. Nema ni jedne riječi koja se može desiti ono što se desilo Tomašica. Ah. Mi moramo da shvatimo da ne postoji riječ ali ono što se desilo našim sugrađanima, Srbima, na Kazanima. Nema Sarajevo je bilo opkoljeno 3,5 godine, gladni smo se, sva što se dešava u ratu. Nema ali. I nema tu, otele su se stvari kontroli. To je ta priča, to je ta relativizacija.